Obzirom da žensko tijelo u postpartumu prolazi kroz burne hormonalne tjelasne promjene, nekakve emocionalne oscilacije su ne samo normalne nego i očekivane i tu govorimo o tom baby bluesu koji se po nekim istraživanjima javlja čak kod 80% žena, što je ogroman postotak. I to je bezopasno i to je prolazno. Međutim, ako te poteškoće traju, recimo dulje od 2 tjedna, ako se čak pogoršavaju i ako, što je jako važno reći, ometaju ženu u funkcioniranju, u povezivanju s djetetom, ako ne može spavati onda čak i kad ima vremena za to, ako je baš onako stalno tugaljiva, razdražljiva, tjeskobna, to su već nekakvi indikatori da bi trebalo potražiti pomoć i ono što bi ja potaknula majke da ne čekaju 5 do 12 kad se stvarno cijeli sustav raspada, jer onda nažalost bude teže pomoći. Mi danas imamo puno saznanja o i perinatalnom mentalnom zdravlju žena i ovim postpartalnim poteškoćama mentalnog zdravlja. Znamo kako ih tretirati, podrška postoji i to je nešto na čem se stvarno može raditi i nema potrebe da se čeka 5 do 12.